Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Infoblok i Eko televizije. Ja sam Kristijan Takač, ovo su najvažnije vesti. Položaj Hrvatske zajednice u Srbiji je zadovoljavajući, rekao Josip Pekanović na obeležavanju 4 godine postojanja Hrvatskog nacionalnog vijeća. Naša politika je onakva kakvom su je i definisali formiranjem pokrajinskog odbora i ustavom, istakao je ministar privrede Predrag Bubalo. Sutra počinje isplata poljoprivrednih penzija. Od utorka će biti isplaćivane i 3. i 6. rata duga ostalim penzionerima. Otvoren tehnički pregled Dinamo Remonta, strateški partner DDO Novi Sad. Hrvatsko nacionalno vijeće danas je u velikoj vesnici gradske kuće svečano obeležilo 4 godine postojanja i rada. Kako je istaknuto, HNV danas predstavlja ozbiljnog partnera za državu u procesu poboljšavanja odnosa između Srbije i Hrvatske. U protekle 4 godine postojanja i rada Hrvatskog nacionalnog veća, Hrvatska zajednica u Srbiji je dobila status nacionalne manjine, što podrazumeva i pravo na korišćenje svoje zastave i grba. Pored toga, u Vojvodini se otvaraju škole na hrvatskom jeziku, formirana je novinsko-izdavačka ustanova, a pokrenuti su i radijski i televizijski programi. U HNV-u ipak smatraju da je ostalo još dosta posla. Nemamo zastupnike u predstavničkim telima, a što bi trebalo da dobijemo, shodno sporazumu između Srbije i Hrvatske koji je potpisan prije 2 godine, a kojim se garantira direktna zastupljenost u Skupštini Srbije i na nižim razinama, kao što su to pravo dobili Srbi u Hrvatskoj, i to će biti jedna od glavnih zadaća u budućem periodu. Trenutni položaj Hrvatske zajednice u Srbiji je zadovoljavajući, smatra Pekanović, a to mišljenje deli i predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini Petar Kuntić. On ipak dodaje da je u Srbiji ponekad još uvijek problematično izjašnjavati se kao Hrvat. Kada to dovedemo na istu razinu razmišljanja većinskog naroda, ostalih stanovnika, žitelja Republike Srbije spram te hrvatske opcije, onda će i ostale tenzije popuštati. Svakako da je glavni čimbenik u tome potpuna normalizacija odnosa na relaciji Beograd-Zagreb. Današnjoj svečanosti prisustvovali su čelni ljudi opštine, visoki zvaničnici Hrvatskog konzulata, predstavnici drugih nacionalnih saveta kao i brojni gosti, a program je svojim nastupom uveličao Subotički tamburaški orkestar. Svetskog dana manjina vlada Republike Mađarske je donela odluku da dodeli posebno priznanje predsjedniku Saveza vojvođanskih Mađara Jožefu Kasi. Prestižnu nagradu lideru SVM-a uručit će premijer Mađarske Ferenc Gyurcsány 19. decembra u Budimpešti. Jožef Kasa je tim povodom za večernje novosti rekao da nagrada za njega predstavlja potvrdu dugogodišnjih napora da se izbori za što viši stepen prava Mađara u Vojvodini. Jožef Kasa je danas u telefonskoj izjavi za našu televiziju rekao da će njegova stranka izaći iz pokrajinske vlade i Skupštine Vojvodine ukoliko pokrajina ne bude učestvovala u finansiranju rekonstrukcije Narodnog pozorišta u Subotici. Taj okvirni sporazum je trebalo ovih dana da bude pretočen u ugovor, ali sam od pokrajinskog sekretara za financije dobio negativan odgovor po tom pitanju. Ukoliko taj ugovor ne bude potpisan zbog resornog ministra, SVM neće ni jedan dan ostati u pokrajinskoj vladi i Skupštini Vojvodine, istakao je Kasa. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje poljoprivrednika Srbije saopštio je da će drugi deo novembarske penzije biti isplaćen sutra. U saopštenju fonda se navodi da je prosek za pola novembarske penzije poljoprivrednika 2678 dinara, a sredstva za isplatu su obezbeđene iz budžeta. Isplata 3. i 6. rate javnog duga penzionerima počeće u utorak 19. decembra. Na iznos duga bit će obračunata kamata od 8,4%. Redovna isplata drugog dela novembarske penzije očekuje se 25. decembra, a iznos će biti kao i na prethodnom čeku. Ministar privrede Predrag Bubalo zajedno sa potpredsjednicom Nove Srbije Dubravkom Filipović i ministrom Vera Milanom Radulovićem danas su obišli korporaciju Simex i gradilište pravoslavnog hrama Svetog proroka Ilije na Paliću. Nakon toga su otišli u prostorije opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije, gde su razgovarali sa članstvom. Tom prilikom Bubalo je rekao da je veliki korak učinjen kada je Demokratska stranka Srbije formirala pokrajinski odbor i time jasno rekla svoj stav o Vojvodini. On dalje objašnjava da je koalicija sa Novom Srbijom stvorena na prirodan način kao rezultat zajedničkog rada u vladi Srbije. Na taj način smo dali do znanja da je naša
politika onakva upravo kakvu smo definisali prema pokrajini, onakvu kakvu smo definisali u Ustavu. Na taj način smo dali do znanja da nismo zadovoljni sa pokrajinskom politikom koja se vodi od aktuelne vlasti i na taj način smo dali do znanja da nismo zadovoljni ni svojim statusom kad je u pitanju Demokratska stranka Srbije i da ćemo sve uraditi da to promenimo. Opštinski odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine osudio je odluku Republičkog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva da ospori raspisivanje tendera od strane lokalne samouprave za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini. Ligaši smatraju da ministarstvo ne želi da zemljište da poljoprivrednicima u lokalu, već bi da to isto zemljište ostane u vlasništvu tajkuna, koji očigledno imaju bolji, prisniji i u mnogome uticajniji položaj sa ljudima iz Republičkog ministarstva poljoprivrede. Liga socijaldemokrata Vojvodine se protivi takvom načinu rada i odlučivanja u ministarstvu, na čijem je čelu donedavno bila potpredsednica G17+, Ivana Dulić-Marković, u toku čijeg mandata je i izrađen takav, kako kažu, nakaradan zakon o poljoprivrednom zemljištu. G17+ je preduzela sve mere u svim opštinama u Srbiji gde učestvuju u vlasti da se dosledno sprovede zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom koji stupa na snagu 1. januara 2007. godine. Ova stranka je pokrenula akciju da se u svim opštinama pokrenu aktivnosti koje bi omogućile osobama sa invaliditetom nesmetan pristup biračkim mestima kako bi kao ravnopravni građani Srbije mogli da ostvare biračko pravo na predstojećim parlamentarnim izborima. Demokratska stranka će sutra u Subotici održati predizbornu konvenciju. Početak je zakazan u 17 časova u hali sportova, a prisutnima će se obratiti Boris Tadić, Bojan Pajtić, Oliver Dulić, Ljubica Kiselički, Karolj Kermeci i Čila Bošoš. Prema najavama, snabdevanje gasom ove zime ne bi trebalo da bude problem. U cilju stabilnijeg snabdevanja Srbije prirodnim gasom potpisan je ugovor vlade i NIS Naftagasa o izgradnji gasovoda i gasovodnih objekata za podzemno skladište Banatski dvor, vredan oko 11 miliona evra. Direktor Naftagasa Igor Korać izjavio da će tim sredstvima biti završena prva faza izgradnje skladišta, koja bi trebalo da bude gotova do decembra iduće godine. U sezoni 2008-2009 ležište će biti u maksimalnoj funkciji po prvoj fazi. Ideja je da maksimalan godišnji kapacitet bude oko 600 miliona kubika gasa. Generalni direktor Srbija gasa Miloš Milanković očekuje da će ove zime snabdevanje prirodnim gasom iz Rusije biti redovno. Milanković je dodao i da Srbija gas pregovara sa kompanijom Jugorosgas da se preko nje vrši ugovaranje i snabdevanje Srbije gasom. Prema njegovim rečima, kada je reč o dodatnom snabdevanju, pregovara se sa mađarskim MOL-om i drugim dobavljačima. Godišnja skupština Srpskog lekarskog društva održana je sinoć u Velikoj većnici Gradske kuće. Pored mnogobrojnih subotičkih lekara, članova ovog društva i gostiju, predavanje je održala i profesor Irina Subotić na temu Savremena umetnost i medicina. Najboljim i najuspešnijim lekarima dodeljena su priznanja. Srpsko lekarsko društvo osnovano je 1872. godine. Ima dugu tradiciju neprekidnog rada. U protekle dve godine podružnica u Subotici učinila je mnogo na aktivnostima, kao i na uređenju i estetskom izgledu prostora gde se održavaju skupovi, kao i na širim planovima. Ove godine je da je pod ingerencijom Srpskog lekarskog društva praktično započete sve aktivnosti za formiranje lekarske komore. U Subotici su među 350 lekara, koliko broji naša podružnica, od 6 kandidata izabrana 2, i to primarius dr. Marko Sente, i ja sam bila drugi izabrani delegat za Skupštinu lekarske komore, koja je imala konstitutivnu sednicu i uskoro će početi sa formalnim radom. Na skupu su dodeljene nagrade i priznanja lekarima. Laureat za povelju Srpskog lekarskog društva, koja je najviši stepen nagrade na subotičkom nivou, dodeljena je doktorki Katji Pulevi, alergologu i imunologu, koja je doprinela razvoju medicine. Ove godine, znači najveće priznanje koje se daje na nivo grada, najviše zbog toga da sam u ovoj godini doktorirala. Znači, to je bilo najznačajniji argument. Jeste da sam učestvovala
i na onaj običajni način rada Srpskog lekarskog društva, u smislu iznosio sam predavanje, učestvovao sam na svim skupovima, udruženje alergologa, imunologa, pedijatrijskih sekcija, učestvovao na međunarodnim kongresima, kongresima u zemlji i tako dalje, ali smatram da znači presudno je bilo i to što sam u ovoj godini doktorirala. Subotičkim lekarima obratila se i održala predavanje redovni profesor na Akademiji umetnosti u Beogradu i Novom Sadu Irina Subotić sa veoma interesantnom temom – savremena umetnost i medicina. Danas se umetnost mnogo više vezuje za život, onako kao što i medicina se bori za život. I pošto je telo u prvom planu interesovanja, razume se i duh i duša, ali telo medicine, tako i umetnost postala ona grana koja brine o našem telu. Bilo da govori o tom telu pozitivnom ili negativnom, bilo da je destruktivno ili konstruktivno, u svakom slučaju savremena umetnost se bavi životnim pitanjima, onim pitanjima kojima se bavi i medicina. Tokom protekle dve godine, u podružnici Srpskog lekarskog društva, svi aktivi pokazali su angažovanost u manjem ili u većem obimu, kao i rad na ostvarenju ciljeva ovog društva. Ona se ogledala u najširem dijapazonu aktivnosti, pre svega na stručnom planu, kao i organizaciji stručnih sastanaka u našoj sredini. Istovremeno, značajan broj članova podružnice bili su aktivni učesnici stručnih sastanaka kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Akcionarsko preduzeće Dinamo Remont otvorilo je tehnički pregled na starom mestu pored Pionira. Strateški partner je subotička filijala preduzeća DDOR Novi Sad. Danas je otvoren savremen tehnički pregled za teretna i putnička vozila, kao i za traktore i druge radne mašine. Pored toga, zaposleni odlaze i na teren na poziv mogućih klijenata. Ukoliko je potrebno, polaze i naši majstori koji otklanjaju neke sitne nedostatke, ukoliko je to moguće otkloniti, i znači izlazimo u susret svim našim potencijalnim klijentima koji nisu u stanju da dođu ovde, a i ne bi bilo uputno, zamislite kolonu traktora koja dolazi u centar grada da uradi tehnički pregled ili nekih mašina koje baš nisu zgodne za prevoz ili su spore, teške i tako dalje. Strateški partner im je osiguravajuća kuća DDOR Novi Sad, filijala u Subotici, koja već za oko 10 tehničkih pregleda pruža svoje usluge u raznim vrstama osiguranja, poput kaska kao i osiguranja stakla na automobilima. S obzirom da ima preko 25.000 vozila koji su osigurani u DDOR-u, su pozvani od vlasnika Dinamo Remonta koji želi jednu ovakvu osiguravajuću kuću da imaju na ovom prostoru, da bi svi vlasnici motornih vozila mogu da registruju njihova vozila kod jedne osiguravajuće kuće bukvalno u kojoj imaju najviše poverenja. A to je DDOR koji isplaćuje redovno štete, koji pruža uslug registracije na 9 meseci, kompletna registracija, jel tako? Od danas pa do 15. januara sledeće godine pokrenuta je i promotivna akcija Dinamo Remonta, gde klijentima se nudi besplatna provera antifriza za vozila. Fokus fondacija je danas u kafeu Kontrast predstavila svoj časopis za mlade koji se bavi kulturom. Pored toga, prezentovana je i subotička ploča, kompilacija hip-hop muzike, na kojoj učestvuju mladi autori iz Subotice. Časopis za kulturu mladih, koji se zove Fokus, danas je predstavljen širokoj javnosti. On se pre svega bavi kulturom, umetnošću, naukom i stvaralaštvom, a čitaoci u njemu mogu da nađu eseje, razne blogove, gradske priče, fotografije i ilustracije. Moram da kažem da je ovaj list izašao u tiražu 3000 primjeraka i da se distribuira besplatno svugde po gradu. Mladi ljudi, koliko imaju posticaje da se priključe našem timu Fokus fondacije, mogu slobodno da se jave, da pošalju svoje radove, bile to fotografije, likovni radovi, tekstovi razni, beleške, pesme, priče, šta god, mogu slobodno da se javi, mi ćemo ih rado primiti u naš tim. Fokus, Fondacija za omladinsku kulturu i stvaralaštvo, i sledeće godine priprema razne projekte. Kao što su već Subotičani navikli, to podrazumeva razne konkurse i radionice, a u januaru sledeće godine kreće konkurs za sufinansiranje projekata iz oblasti stvaralaštva.
Pored toga, Fokus će pripremati i razne muzičke festivale za sledeću godinu. Fokus fondacija je već spremna za 2007. godinu. Možemo sa ponosom da najavimo 5 festivala. Dakle, 3 su u kontinuitetu već sa prethodnim godinama. Radi se naime o reggae festivalu Trench Town. Reggae dub poznat već široj javnosti. Summer Trip festival, više elektronska muzika na Paliću, takođe poznat svima. String festival, promocija neafirmisanih mladih autora iz pravca, recimo, rock muzike. I 2 noviteta za 2007. godinu od strane Fokus fondacija će biti Dan evropske kulture, naravno vezani za 9. maj, proslava Dan Evrope. I još jedan festival pod nazivom Fokus Fest, koji će biti povezan sa rođendanom, odnosno proslavom rođendana Fokus fondacije. Pored časopisa Fokus, danas je predstavljena i subotička ploča, kompilacija hip-hop muzike subotičkih stvaralaca, kompakt disk koji je izašao u tiražu od 1000 primeraka. Predstavljanje ove kompilacije održat će se večeras u U-Festu, a ulaz je slobodan. Stigli smo i do sportskih informacija. Ovog vikenda u našem gradu odigraće se 2 susreta. U nedelju 17. decembra u hali sportova u nastavku prve lige u rukometu igrači Spartaka dočekuju Crvenu zvezdu iz Mokrina. Utakmica se igra od 17:30. Košarkašice Spartaka u nastavku prve lige dočekuju ekipu Kovina. Meč je na programu u nedelju u hali sportova sa početkom u 19:30. U 6. kolu prve lige za odbojkaše igrači Spartaka putuju sutra u Beograd ekipi Partizana. U nastavku super lige za stonotenisere ekipa Spartaka ovog vikenda gostuje u Zrenjaninu. Rukometašice Spartaka u poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge lige ovog vikenda gostuju u Srpskoj Crni ekipi Mladosti. Utakmica 11. kola prve B lige za košarkaše između Ribnice i Spartaka neće se odigrati za vikend. Odložena je za sredu 20. decembar. I da vidimo sada kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Meteorolozi za sutra najavljaju umereno oblačno sa maglom u jutarnjim satima. Tokom dana će biti uglavnom sunčano. Pritisak će biti oko normale, a duvaće istočni veter. Jutarnja temperatura iznosiće 3, a maksimalna dnevna 8 stepeni po Celzijusu. Biometeorološke prilike meteoropatama će doneti pogoršanja opšteg stanja, te poteškoće sa snom i glavoboljom, a hroničnim bolesnicima pojačanje tegoba vezanih uz njihove bolesti. Na samom kraju sledi još jedno podsjećanje na najvažnije vesti dana. Položaj Hrvatske zajednice u Srbiji je zadovoljavajući, rekao Josip Pekanović na obeležavanju 4 godine postojanja Hrvatskog nacionalnog vijeća. Naša politika je onakva kakvom su je i definisali formiranjem pokrajinskog odbora i ustavom, istakao je ministar privrede Predrag Bubalo. Sutra počinje isplata poljoprivrednih penzija. Od utorka će biti isplaćivane i 3. i 6. rata duga ostalim penzionerima. Otvoren tehnički pregled Dinamo Remonta, strateški partner DDO Novi Sad. Gledali ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.